strašno. Ja u šoku. Eto, ja sad prvi put čula. On meni blizu, komšija. Nemam riječi. Kako nije potresao svega? Ništa više. Građane Brčko distrikta uznemirila je vijest da su u dvorištu porodične kuće pronađeni posmrtni ostaci jedne osobe. Iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine kažu da je do ekshumacije došlo nakon prijave svjedoka. Ovakav slučaj namjernog skrivanja posmrtnih ostataka od strane individue koje uzmete posmrtne ostatke, odnese ih i sakrije zapravo u vlastito dvorište, do sada nije zabilježeno. Prema informacijama sa kojima mi raspolažemo u Institutu za nestale osobe Bosne i Hercegovine koje smo dobili od svjedoka, pretpostavlja se da se radi o žrtvi sa područja Srebrenice, dakle da su ti posmrtni ostaci iz Srebrenice doneseni u Brčku dvije godine poslije rata, tačnije 1997. godine, a da su 2012. godine zakopane u ovo privatno dvorište, a kako se moglo posvjedočiti, na licu mjesta preko njih je izljevena betonska fontana. Na upit BHRT-a iz tužilaštva Bosne i Hercegovine istaknuto je da je predmet u radu i da zajedno sa SIP-om provode sve aktivnosti te u interesu predmeta ne mogu davati detalje ili informacije za javnost. Prema pisanju medija, posmrtni ostaci pronađeni su u dvorištu brčanskog ljekara Nebojše Mraovića. Nikakvih komentara nemam za sada dok se to ne vidi šta je. Tako mi je advokat rekao, u Brčkom ambulanci radi. Iz Udruženja nestalih Brčko distrikta ističu da je ovo prvi slučaj ekshumacije u distriktu u posljednjih desetak godina. I Srpska i Bošnjačka udruženja nezadovoljna su dinamikom traženja nestalih. Od 2012. godine Institut Bosne i Hercegovine traženja nestalih, policijske agencije, nisu prošle današnjih dana ni jedan skeletni ostatak, osim ovoga prije par dana. Te informacije, kada će kuda svjetlost dana, gledajući kako radi tužiteljstvo i policijske agencije, čekat će se još jako dugo. Procesom traženja nismo zadovoljni. Ja mislim da politika i ovi svi čekaju tu prirodnu selekciju da ljudi pomru. Nismo zadovoljni ni sa organima vlasti, ni sa politikom, ni sa čim nismo zadovoljni. Posmrtni ostaci koji su prošle sedmice ekshumirani u Brčkom prebačeni su u komemorativni centar Tuzla radi dalje sudsko-medicinske i kriminalističko-tehničke obrade te izuzimanja koštanih uzoraka s ciljem utvrđivanja identiteta putem DNK metode.